Neka istraživanja pokazuju da čak pola sata fizičke aktivnosti, bilo koje u kojoj uživate, da li je to biciklizam, znači plivanje, šetnja, čak 17% smanjuje rizik od srčanog udara, a 11% od moždanog udara. Fizička aktivnost je prevencija svih bolesti, i kardiovaskularnih, i bolesti znači malignih, i osteoporoze kod žena, i smanjuje nivo krvnog pritiska, nivo holesterola, nivo triglicerida, nivo šećera u krvi. Znači, to naši pacijenti moraju da znaju i svi građani da ko je fizički aktivan, on prevenira sve bolesti i osjeća se bolje i aktivniji je, bolje spava i bolje se izbori sa stresom.